U predstoji jesenje plavo Ovaj proces može da se uradi kada opadne oko 70%, odnosno dve trećine lišća, kaže savjetodavac Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot Zoran Panajotović. Plavo voćari rade bakarnim preparatima ili pravljanjem bordove čorbe. Na primjer, za 100 litara dvoprocentne bordovske čorbe potrebno je 2 kg plavo kamena, 800 grama negašenog kreća ili 2 kg i 400 g, gašenog kreća, baš tako, ovaj, jer se uh, gasi u trostruko većoj količini ovaj, vode, pa zbog toga 800 grama negašenog ili 2,4 kg gašenog. A, obično o, se uzme, ovaj, sipa voda u bure, 100 litara, pa se uzme 10 litara vode za plavi kamen, odnosno za kreć, posebno se rastvori i onda se kreć ovaj, sipa u bure, u onoj preostaloj količini vode, i u to krečno mleko se sipa ovaj a, rastvor plavog kamena. Preporuka je da se u rastvor krečnog mleka sipa rastvor plavo kamena, a ne obrnuto, kaže Panajotović. Primjenom preventivnih mera smanjuje se prezimljavajući potencijal štetnih organizama, jer prouzrukovači biljnih bolesti prezimljavaju u krošnjama biljaka, skriveni u pokotinama kore, u popoljcima i oko popoljka. Pre svega tu mislim na, na bolesti koje napadaju pre svega koštičovo voće, naravno i jabučasto, a to su bolesti kao što je šupikavost lišća koštičevog voća, zatim monilije, a, kod jabučastog rak kore a, kako kruške, tako i jabuke, bakterioznog plamenja će se, su, da kažem, suzbija i tako dalje. Znači, tu su neke bolesti koje svake godine se nalaze i, i prenose se ovaj, a, da kišom, vetrom i tako dalje. Pre plavog prskanja neophodno je ukloniti lišće, mumificirane plodove i suve grane. Krajem jeseni i početkom zime trebalo bi okrećiti stabla u voćnjacima. Ovaj proces važan je zbog dezinfekcija, identično kao i sa plavim prskanjem, i krećenje stabala voćaka trebalo bi raditi na spoljnoj temperaturi od 5 do 10 stepeni Celzijusa.